želim da obavestim odbornike i prisutne da je sednica Skupštine opštine zakazana u skladu sa članom 47 stav 2 Poslovnika Skupštine opštine Babušnica. I ja ću vam citirati taj član gde se kaže da na osnovu pismenog predloga grupe odbornika Skupštine opštine Babušnica, odbornici koji su zatražili da se zakaže sednica Skupštine opštine Babušnica dnevnim redom razrešenje članova opštinskog veća opštine Babušnica. Vi ste uz poziv za današnju sednicu dobili i fotokopiju predloga sa potpisima odbornika za razrešenje članova opštinskog veća opštine Babušnica. Tako da, za današnji dnevni red, praktično imamo tri tačke dnevnog reda. To je prva tačka razrešenja članova opštinskog veća opštine Babušnica, druga tačka je izbor članova opštinskog veća opštine Babušnica i treća tačka su odbornička pitanja i inicijative. Pitam odbornike da li ima predloga za izmenu ili dopunu dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne javlja se niko. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za, neka podigne ruku. Ima li neko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da smo se 29 glasova za usvojili predloženi dnevni red.